Iako na posljednjem sastanku delegacije HDZ-a i SDA nisu željeli iznositi detalje zajedničkih dogovora, ranije je uoči ovog sastanka predsjednik stranke SDA Bakir Izetbegović kazao da postoji mogućnost da HDZ pristane na formiranje vlasti na federalnom nivou bez izmjena izbornog zakona. Oni će vjerovatno, koliko sam mogao da pročitam između redova, traži da se tu neki principi usvoje, da se preuzmu neke obaveze konkretnije, ali neće insistirati na samom zakonu. Ali nisam siguran, to je kao što rekao ono što između redova čitam. Paralelno sa formiranjem vlasti na državnom nivou razgovarat će se o reformi federacije i izbornom zakonu, kazao je čelnik HDZ-a. Uvjet za to je, znači, naš dogovor, vrlo jasne reformske aktivnosti na razini federacije, promjena određenih ministarstva, što smo već počeli pregovarati, onih neustavnih da se na neki način ugase ili pripoje nekim drugim, dobiju neku novu strukturu vijeću u vladi federacije, i ono što je za mene vrlo važno, da imamo u konačnici riješen izborni zakon, kako više nikad ne bi imali ovakva događanja da godinu, mjesec, dva dana čekamo na uspostavu državne vlasti. Četvrti partner u vlasti, SBB, za kojeg se spekulira da bi trebao dobiti Ministarstvo sigurnosti na državnom nivou, doveo je u pitanje koaliranje sa SDA. Hoćemo da kažemo da sada SDA, HDZ, DF imaju dovoljno glasova bez SBB-a. Mi ćemo dobro razmisliti da li ćemo prihvatiti ponudu SDA da ja budem državni ministar bezbjednosti ili neko iz SBB-a. Ja želim da raščistim odnose sa SDA, ne želim matematičku koaliciju. Ja treba da budem ministar bezbjednosti, ali se prethodno mora postići dogovor o tome šta SDA misli o migrantima. Ukoliko SBB izađe iz koalicije sa SDA, to ne bi promijenilo ništa na federalnom nivou, smatra Žarko Papić. Otvaranje ovakvih pitanja je normalno prilikom uspostave vlasti. On je imao razloge i objašnjavao je zašto to ne bi važilo, ako tako mogu da kažem, za federalni nivo, smatrajući da bi SBB bio neka vrsta amortizera između, ne znam, Demokratske fronte, HDZ-a i tako dalje, ili SDA. Iz DF-a o formiranju vlasti na federalnom nivou neutralni. Ja se nadam da je, kad je u pitanju državna i federalna razina, da će se taj proces voditi istovremeno. Sačekajte da mandatar s nadležnim komisijama predloži kandidate za vijeće ministara Bosne i Hercegovine i onda će mnoge stvari biti jasne. Prognoza za formiranje vlasti na federalnom nivou ostaje u rukama dogovora dvije, tri ili četiri strane. Niko od njih još ne može garantirati kada će se to desiti. Međutim, izjava Čovića je ipak najoptimističnija. Ako se nastave dogovori ovim tempom, na federalnu vladu ne bi trebali čekati više od mjeseca.